Ovo će se primjer za govornicu kazali da je možda na najbolji mogući način završen, uslovno završen, ima još do kraja mandata, mjesec dana, ali za uspješno završena misija vlade Zeničko-dobojskog kantona kada je u pitanju podrška socijalno ugroženim kategorijama i podrška porodiljama. Naravno, ovo je samo jedna od aktivnosti koje je vlada Zeničko-dobojskog kantona zacrtala u svom četvrogodišnjem mandatu. Ja sam rekao sa ovim zakonom koji smo danas evo jednoglasno usvojili na Skupštini Zeničko-dobojskog kantona, nismo mogli bolje završiti ovaj mandat, ali ima i drugih zakona, i drugih programa, i drugih aktivnosti koje je vlada u ovom mandatu završila, a ovo je, mogu reći, meni evo srcu najbliži i najdraži, jer će naše porodilje na području Zeničko-dobojskog kantona imati evo 1000 konvertibilnih maraka, ko porodilje i u Sarajevskom kantonu, ne znam, i u Tuzlanskom i ne znam evo koji još kanton to uveo. U svakom slučaju, ono što su bila neka pitanja otvorena, ticala su se perspektive ovog, provedbe ovog zakona u budućnosti, obzirom da se za sada govori samo o 4 mjeseca i finansiranju koja su predviđena u ovim rebalansom za ovu fiskalnu godinu. Ja sam za govornicom pokušao to i objasniti, procedure donošenja zakona, i mi smo za ovu budžetsku godinu opredijelili 11 miliona konvertibilnih maraka, međutim, kada se jedan zakon donosi, naravno da se gleda pa minimalno 3 godine. I mi smo gledali to na 3 godine jer smo od Federalnog ministarstva financija dobili projekcije punjenja budžeta i odgovorno tvrdim da za ove namjene će biti sredstava u budžetu Zeničko-dobojskog kantona. Evo ja sam tamo naveo jedan primjer, ako uzmemo ovih 11 miliona koje smo predijelili u ovoj godini, naredne godine od 1. januara očekujemo preko 20 miliona prihoda od zakona o pripadnosti javnih prihoda, to je već evo 31 milion. Ako ovih 11 miliona podijelimo evo na 3 kvartala, to je 33 miliona, znači već imamo obezbeđena sredstva i za naredni četvrogodišnji mandat. Kogod bude evo u vladi Zeničko-dobojskog kantona i ko bude činio većinu skupštine Zeničko-dobojskog kantona. Hvala.